BiH će dobiti 20 miliona evra pomoći Evropske unije za saniranje štete u poplavljenim područjima u Federaciji. Ovo je u Sarajevu potvrdila predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen. Nakon razgovora sa članovima predsjedništva i predsjedavajućim savjeta ministara, nije dala konkretan odgovor na napore BiH da ispuni reforme koje je u okviru plana rasta za Zapadni Balkan postavila Evropska unija. Spisku zahtjeva Brisel je dodao usaglašavanje viznog režima, što bi značilo uvođenje viza i ruskim građanima. Nakon razgovora sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je da BiH neće uvesti vizni režim za Rusiju. Nova posjeta Ursule von der Leyen Sarajevu nije otklonila dilemu da li je 111 ispunjenih zahtjeva od 113 koliko ih je ispostavio Brisel dovoljno da BiH dobije novac iz plana rasta za Zapadni Balkan, ukupno 2 milijarde maraka. Od ranije se zna da nema saglasnosti Republike Srpske za ukidanje entitetskog veta u Konkurencijskom vijeću i Savjetu za državnu pomoć BiH, kao i za popunjavanje Ustavnog suda, dok se ne riješi pitanje stranih sudija. Kad je u pitanju plan rasta, rekla sam da je doista ta ljestvica visoko postavljena kad je u pitanju Bosna i Hercegovina. Naravno, nakon toga očekujem njihov odgovor i stav. Mi smo ih informirali o tome da smo od 113 usuglasili zapravo 111 mjera. Iako je sve pomno slušala, von der Leyenova nije dala precizan odgovor da li je usaglašeni 111 mjera dovoljno da Evropska komisija odobri novac iz plana rasta. Prva tranša bila bi 150 miliona maraka. Umjesto toga, poplavama i klizištima pogođenim opštinama u Federaciji obećala je 20 miliona evra pomoći. Ja ću samo reći da vam stojimo na raspolaganju da zajednički finaliziramo plan rasta. Bosna i Hercegovina itekako zaslužuje ovu priliku. Tokom mog drugog mandata na čelu Evropske komisije proširenje će biti apsolutni prioritet. Da će Bosna i Hercegovina teško do bespovratnih i kreditnih sredstava iz plana rasta, potvrdila je Krišto najavljujući tri dodatne mjere koje su vlastima u BiH usmeno saopštene. To su mjere koje se odnose i na vizni režim, i zapravo na mjere koje govore o borbi protiv korupcije i kriminala i na proračunski monitoring. I do sada je zvanični Brisel pritiskao BiH vlasti da usaglase viznu politiku sa Evropskom unijom. Traže da se uvedu vize za državljane Rusije, Kine, Saudijske Arabije, Omana, Katara i Turske. Savjet ministara je do sada odbijao zahtjeve. Pritisci Brisela za usklađivanjem viznog režima bili su tema razgovora predsjednika Srpske sa predsjednikom Vladimirom Putinom. Obavijestio sam predsjednika Putina o tome da se želi od strane Zapada da se uvedu vize koje mi odbijamo da uvedemo za ruske građane, ali to bi automatski značilo da naši ljudi trebaju da onda budu izloženi vizama. Treba reći da BRICS nije protiv Evropske unije. To nije sukobljen proces, to nije sukobljen blok. Ipak prisustvo predsjednika Srpske na samitu BRICS-a smeta političkom Sarajevu. To je tokom razgovora članova predsjedništva sa predsjednikom Evropske komisije pokazao bošnjački član predsjedništva Denis Bećirović. Moram reći da i to bila jedna od tema koje je pokušao nametnuti ovdje gospodin Bećirović tokom ovog sastanka sa gospođom Ursulom von der Leyen, ali nije uspio, dakle nije dobio nikakvu povratnu informaciju po tom pitanju. Poput Denisa Bećirovića je šef BiH diplomatije Elmedin Konaković pokušao je da iskoristi posjetu Ursule von der Leyen da optuži predsjednika Republike Srpske da svojim boravkom na samitu BRICS-a i navodnom blokadom ispunjavanja reformi iz plana rasta blokira evropski put Bosne i Hercegovine. Da je išta od toga tačno, nema sumnje da bi von der Leyenova to rekla na preskonferenciji.